Mladenović. Hadžić. Hadžić prema Šukeru. Šuker i najdoći. Jedan terac pokazuje sudija Branko Bujić. Jedan terac za Dinamo. Bio je to vazdušni duel najdoćkog i Šukera. Branko Bujić je ovaj skok dvojice futbalera ocenio kao prekršaj i najdoćkog i to je 11 terac za Dinamo u 17. minutu susreta. Najstrožu kaznu za ekipu Dinama izvešće Davor Suker. Suker i Stojanović. Suker. Suker u 15. minutu.